så må man være. Dobar dan, pozdravljam vas sve i hvala još jednom što nas pomno pratite šta mi radimo ovdje u javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Bilj na drugoj po veličini u našoj republici. Nalazimo se u vakcinalnom centru i ogromno mi je zadovoljstvo i čast što smo mogli da ugostimo direktora Instituta za javno zdravstvo, gospodina Branislava Zeljkovića, našeg, možemo sad već reći, velikog prijatelja u svim ovih 14 mjeseci ove pošasti koja nas je snašla. Mi smo sad imali jedan sastanak u trajanju od sat vremena, izvinjavam se što smo malo kasnili, ali evo, zadovoljstvo je i vaše i moje da možemo da popričamo. Razmijenili smo iskustva, mi od prvog dana, početka marta prošle godine, poštujemo sve smjernice koje gospodin Zeljković i njegovi ljudi su i svakodnevno nam šalju, svakodnevno smo na vezi, tako da smo jako zadovoljni i onim što smo do sad uradili, a i onim što smo na ovom sastanku isplanirali za buduće mjesece. Vakcina ima. Znam da je teško, molim vas da budete strpljivi. Znači, vakcinišu se isključivo ljudi od preko 65 godina sa pridruženim hroničnim bolestima, ali na području Sembjeri i Majevice znate sami da imamo više od 12-13 hiljada ljudi koji čekaju vakcinu i koji su stariji od 65 godina. Mi smo do ovog momenta vakcinisali 3.500 ljudi sa prvom dozom vakcine i revakcinisali, znači već preko 2.000 stanovnika našeg grada je primilo i drugu dozu vakcine, tako da sve ide po redu i onako kako treba. Vi ste čuli, naravno i prenijeli već, da je juče stigao veliki kontingent ruske vakcine i mi to očekujemo već početkom iduće nedelje. Trenutno vakcinišemo vakcinom AstraZeneca. Vi znate da smo vakcinisali u početku ruskom vakcinom, Sputnik V, potom kineskom vakcinom Sinovac i bilo je nekoliko dana vakcine, Pfizerove vakcine, ali evo sada imamo AstraZeneca, dolazi nam Sputnik V i naravno u izvjesnom periodu za nekih 15 dana i veliki kontingent kineskog Sinopharma, tako da nemojte da budete zabrinuti, sve teče svojim tokom. Hvala Bogu, hoću da kažem još da ni jednom do sad nismo imali ni najmanji neželjeni događaj posle vakcinisanja i revakcinisanja. Znači, to je sveukupno 5.500 ljudi nije imalo ni jedan neželjeni slučaj posle vakcinacije. A sad ću na vaše i moje zadovoljstvo dati riječ gospodinu Branislavu Zeljkoviću i još jednom ponavljam. Hvala na jako dobroj saradnji. Nikad se nije desilo da ako treba nešto hitno da se čujemo, da gospodin Zeljković nije odgovorio na telefon i to mi pričinjava veliko zadovoljstvo. Znate, jako je bitno držati se zajedno onda kad treba i kada je teško. Lako ćemo mi kad se riješimo ovoga, nadam se, iduće godine i igrati i pjevati, ali sad kad treba da budemo na usluzi, što jeste naša profesija, našem stanovništvu, ne samo regije Sembjeri i Majevice, nego i Republike Srpske, bitno je da smo tu i da smo zajedno. Hvala. Može poslije. Dobar dan, još jednom svima i hvala vam na dolasku. Prije svega želim da se zahvalim uvaženoj direktorci dr. Đukin i celokupnom njenom timu koji u ovoj jako teškoj epidemiološkoj situaciji uspio da organizuje jedan odličan vakcinacioni punkt gdje se svakodnevno vrši vakcinacija i koji predstavlja jako dobar primjer i svim ostalim zdravstvenim ustanovama. Moramo napomenuti da je ovo jedan od prvih vakcinacionih punktova u Republici Srpskoj sa jako velikim kapacitetom mogućnosti vakcinacije na dnevnom nivou. Republika Srpska se suočava sa teškom epidemiološkom situacijom već duži vremenski period. Trenutno se nalazimo u periodu stabilizacije, što nam pruža određenu nadu da će epidemiološka situacija ići ka boljoj. Samim tim, veći broj zdravstvenih radnika će moći biti upućen u proces vakcinacije u smislu da se organizuje mogućnost za pružanja većih vakcinacijnih punktova za sve građane Republike Srpske. Mi se trenutno nalazimo, kao što je direktorica rekla, u fazi 2 vakcinacije osoba starih od 65 godina i osoba sa hroničnim oboljenjima, ali također pripremamo se i polako, ulazimo u fazu 3. To je vakcinacija osoba koje pripadaju populaciji sa većim
kontaktima na dnevnom nivou koja zahtijeva vakcinaciju iz razloga zato što je povećan rizik od mogućnosti prijenosa virusa. Republika Srpska, odnosno plan vakcinacije koji Institut za javno zdravstvo preporučuje, koji je usvojen od strane vlade Republike Srpske, govori upravo u pravcu tome da faza 1, faza 2 i faza 3 moraju međusobno da koreliraju, odnosno da moramo imati određeni stepen preklapanja kako bi na što brži način pružili što većem broju lica mogućnost vakcinacije. Kao što je direktorica napomenula, postoje određene specifična oboljenja, rijetke bolesti, situacije kada je potrebno primijeniti vakcinaciju, naročito kod onih osoba koji imaju jako uzak takozvani prozor kada im možete primijeniti vakcinaciju, odnosno da li se nalaze u fazi remisije kad su pitaju onkološki pacijenti ili se pripremaju za određene ozbiljne operativne zahvate kako u Republici Srpskoj, tako i dalje. Samim tim, sa sigurnošću možemo reći da se zahvalim svim zdravstvenim radnicima Republike Srpske, naravno zdravstvenim radnicima grada Bijeljina, Domu zdravlja i čitave organizacije na čelu sa doktorcom Đukin, koji su preduzeli nadljudske napore da organizuju prije svega proces vakcinacije, koji to jako uspješno radi. Moram imati na umu da sam proces vakcinacije obuhvata ne samo vakcinaciju, već cjelokupan proces imunizacije obuhvata evidenciju lica, praćenje pojave neželjenih dejstava i još dugi vremenski period koji vi morate imati pratnje tih lica da bi mogli ispoštovati sve procedure koje su propisane u skladu sa svjetskim smjernicama. Samim tim ogroman napor se ulaže u tome, paralelno sa tim se bori sa trenutnom epidemiološkom situacijom kada govorimo o nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji kako u gradu Bijeljina, tako i šire. Samim tim apelujemo i dalje na građane Republike Srpske da prepoznaju dvije trenutno najvažnije stvari. To je prije svega njihovo zdravlje, a drugo to je vakcinacija. Samim tim očekujemo u narednom periodu sa pritizanjem većih količina vakcina da masovnija vakcinacija u svim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj započne, odnosno da se poveća i samim tim da u što skorije vrijeme imamo mnogo veći broj građana koji će biti obuhvaćeni samom vakcinu, prije svega prvom dozom, nakon toga i revakcinacijom. Još jedno, velika zahvalnost svim zdravstvenim radnicima Republike Srpske, puno sreće u budućem radu, Institut za javno zdravstvo Republike Srpske uvijek će stajati na raspolaganju kako kroz stručnu pomoć, tako i logistički. Broj oboljelih značajno opada u posljednje vrijeme na nivou Republike Srpske. Da li to neki značaj da su mjere urodile plodom i da se nazire kraj ovom sadašnjem trenutnom piku? Kao što smo napominjali već na početku marta kada smo imali pogoršanje epidemiološke situacije, nama je potrebno od 5 do 7 nedelja da izađemo iz pogoršanja situacije uz odgovarajuće epidemiološke mjere. Naravno da su epidemiološke mjere dale rezultat jer to pokazuje da sa smanjenim kontaktom među licima došlo i do manje mogućnosti širenja samog virusa. Samim tim mi trenutno na dnevnom nivou imamo apsolutne brojeve koji su manji, ali ne smijete zaboraviti da su procenti dalje visoki. Samim tim svi procenti koji se kreću oko 30% na dnevnom nivou predstavljaju i dalje osnovu da samu epidemiološku situaciju smatramo nepovoljnu. Mi bi najsretniji bili da imamo manje od 100 oboljelih na dnevnom nivou, da je procenat manji od 10% i da samim tim kapacitete zdravstvenih ustanova kako primarnog nivoa, tako i sekundarnog nivoa možemo osloboditi za redovan rad. Kako? I građani nekako ne vjeruju u mnoge vakcine, a ne bi trebalo, pa evo da li su sve podjednako dobre i koliko se zadržavaju antitijela, da li ste negdje istražili i imali neke razlike među vakcinama? Kada govorimo o vakcinama, moram apelovati, moram zamoliti prije svega građane da budu svjesni jedne činjenice. Nijedan lijek u svijetu ne može doći na tržište dok ne prođe rigoroznu kontrolu. Prije svega sve vakcine su bezbjedne, to je najvažnije da svi građani budu svjesni. Da sve vakcine prolaze rigoroznu kontrolu kroz fazu 3 kliničkih ispitivanja da se pokaže njihova bezbijednost. Vakcine se jedino razlikuju u jednom parametru, to je efikasnost. I to je malim procentima razlika između pojedinih vakcina. Najveća efikasnost za sad po studijama koje su prikazane i po iskustvima zemalja poput Izraela, poput Velike Britanije, poput Srbije, imaju Pfizerova vakcina sa preko 94% efikasnost, ruska vakcina sa preko 91% gdje se kreće otprilike i Moderna, samim tim tu su nam kineske vakcine, Sinovac, Sinopharm i naravno AstraZeneca sa otprilike između 80% i 90% efikasnosti. Sve vakcine su bezbjedne, prolaze rigorozne kontrole, sve vakcine koje dođu u Republiku Srpsku moraju proći kontrolu laboratorija, Agencije za lijekove i medicinska sredstva i samim tim sve serije koje uđu moraju biti kontrolisane prije dolaska do bilo kog građana u Republici Srpskoj. Kada govorimo o antitijelima, to je pitanje koje je sigurno trenutno najvažnije, ali zato je potrebno vrijeme da se izvrši istraživanje. Moramo napomenuti da su pojedine zemlje, ako uzmemo u obzir da su krenule u januaru vakcinaciju ove godine, nisu još prošle period od 6 mjeseci da možemo reći da se vrijednost antitijela može uzeti u obzir kada govorimo kao parametar.
Istraživanja su najviše odmakla, mislim, Amerika i Izrael, koji su utvrdili da i nakon 6 mjeseci postoji visok nivo antitijela kod osoba koji su vakcinisane određenim vakcinama. Kada je riječ o novim sojevima virusa, kakva je situacija u Srpskoj? Republika Srpska je počela sekvencioniranje. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske će tokove sedmice saopštiti rezultate sekvencioniranja. Imamo mogućnost otkrivanja različitih sojeva, zahvaljujući Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji koja nam donirala opremu, ali naravno našim kadrovima koji su prošli rigoroznu obuku i naravno uložili ogroman trud da dođemo do ovih rezultata koje ćemo saopštiti. Trenutno smo utvrdili postojanje britanskog soja B117. Očekujemo narednu periodu kroz sekvencioniranje svih uzoraka koji nam budu dostupni da utvrdimo eventualno prisustvo drugih sojeva u Republici Srpskoj. Hvala vam. Hvala vam.